Gledate Tribinu, sportski talk show Al Jazeera, ja sam Emir Delić. Al Ahli je vodeća ekipa u fudbalskom prvenstvu Katara. Nakon tri odigrana kola ima sve tri pobjede. Trener najboljeg tima prvenstva je Nebojša Jovović. Ovaj crnogorski stručnjak krajem prošle godine je preuzeo klub koji su u prošlosti vodili i neki od poznatih trenera iz regije. Nebojša Jovović je gost novog izdanja Tribine. Dobrodošli u program Al Jazeera. Hvala vam, bolje vas našao. Zadovoljstvo mi je da budem dio vašeg programa. Pozdrav za vas i za sve vaše gledaoce. Hvala još jednom. U najavi sam rekao da ste trener vodeće ekipe u Katarskoj Stars ligi. Da li ste očekivali ovakav početak sezone? Iskreno, nisam očekivao ni ja, ni svi oni koji prate fudbal ovdje u Kataru i uopšte u zalivu, iz razloga što sam naziv Qatar Stars liga, liga izuzetno kvalitetna, sastavljena od nekoliko timova koji su učesnici Azijske lige šampiona, i to ne učesnici, nego timovi koji imaju za cilj da osvoje Azijsku ligu šampiona. Prvenstveno tu mislim na Al Sadd koji vodi bivši fudbaler Barcelone Xavi, na Duhail koji je šampion u prethodnoj sezoni, i sigurno da uz Rajan i Garafu našeg Slaviše Jokanovića, to su timovi koji imaju prednost kada je u pitanju vrh i sigurno preferiraju za osvajanje šampionskog trofeja, ali fudbal je po ko zna koji put pokazao nepredvidivost i ova kratka pauza, neke konsolidacije u ekipi, dobar start Al Ahlija, koji sigurno daje neku dodatnu energiju i snagu za ono što slijedi, za ono što nas očekuje. Jedna lijepa situacija, ali sigurno i obaveza više, jer sigurno da sad rastu apetiti i kod uprave kluba i kod navijača. Mi ćemo sve uraditi da damo pravi odgovor na sve to. Imate ogromno trenersko iskustvo, ali o tome ćemo nešto kasnije. Zanima me, s obzirom da ste prošli taj arapski svijet, na kojem nivou je kvalitetom fudbalsko prvenstvo Katara? Kakav se fudbal igra? Teško je uporediti fudbal uopšte, uporediti lige između sebe. Svaka od liga, svaka od zemalja nosi određene specifičnosti. Pa upravo tako i Qatar Stars Liga je specifična po mnogo čemu. Sam naziv kaže da oni žele u ovoj ligi da animiraju veliki broj zvijezda koje dolaze ovdje i sigurno čine ligu mnogo interesantnijim. U svakom klubu ima nekoliko igrača koji su igrali na najvećem nivou. Sa druge strane, mala populacija, ali Qatar kao zemlja koja je u prethodnom prvenstvu Azije osvojila trofej, koja je prvak Azije, znači da i domaći igrači reprezentativci, svi su učesnici ovog šampionata, sigurno da čini da kvalitet bude dobar. Ono što meni lično ne imponuje ovdje jeste mali broj publike, malo navijača, malo euforije u odnosu na ostale arapske zemlje. I sigurno da je to nešto na čemu će se raditi u perspektivi, i radi se uveliko kako bi fudbal bio u apsolutno broj jedan do početka svjetskog prvenstva, sigurno i kasnije. Katar je sada u ovom trenutku domaćin Azijske lige šampiona, sve zemlje sa Srednjeg istoka ovdje igraju takmičenje slično kao što se desilo i u Portugalu kada je Evropska liga šampiona u pitanju. Znači, jedan ogroman marketing, nastojanje da fudbal u svakom smislu ovdje bude broj jedan, fudbal kao reprezent Katara kao zemlje, i do sada veliki pomaci i veliki uspjeh kada je u pitanju ova mala zemlja. Sama organizacija svjetskog prvenstva najbolje govori o tome, a onda i ova liga koja je, kažem, iz sezone u sezonu sve bolja. I sama činjenica da Qatar Stars Liga daje nekoliko timova koji dolaze do završnice Azijske lige šampiona pokazuje da je liga koja je među vodećima u Aziji, a neke komparacije sa Evropom ili sa Afrikom dosta su teške, jer na svakom kontinentu, u svakoj zemlji, fudbal
daje svoje specifičnosti i zato je, da se vratim na start odgovora, teško praviti komparacije. Fudbal se u Kataru vratio nakon ove korona pauze izazvane koronavirusom, nekako rekao bih u najtoplijim mjesecima. To je definitivno avgust, posebno pa i septembar, mogu slobodno kazati. Kakvi su uslovi na stadionima? Da li je završena ta klimatizacija o kojoj se govorilo proteklih mjeseci pa i godina, da ćemo na stadionima u Kataru gledati nešto potpuno drugačije u odnosu na sva prethodna neka fudbalska prvenstva, ali i fudbalske sezone? Eto, to nisam uspio da pomenem u prethodnom odgovoru, a i to je jedna od specifičnosti koja čini ovu ligu posebnom i ovu zemlju uopšte. Katar ima mogućnost da odigra kompletno, recimo, kolo svoje lige na klimatizovanim stadionima. To je bilo nešto novo i za mene i za igrače u svakom smislu. Znači, dođete na stadion gdje se uključi temperatura na 21 stepen, 23, 18, i igrate u idealnim uslovima, iako je spolja temperatura oko 50 stepeni, nenormalni uslovi za igru, ali na stadionu se i igrači i svi prisutni osjećaju jako prijatno. I to je jedan od pokazatelja koliko se u svakom smislu i u smislu infrastrukture fudbal ovdje želi podići na najveći nivo. I Katar je, kao što ste rekli, jedina zemlja koja je nakon pandemije završila sezonu 19-20 i odmah nakon toga počela sezonu 20-21. Mi ovdje maltene nismo imali pauzu. Sve je urađeno što se tiče fudbalske asocijacije, da i igrači, stručni štab, klubovi dobiju najbolje moguće uslove kako bi u ovim trenucima pandemije fudbal bio živ, a to se ogleda i u tome da su, recimo, obezbijeđena dva puta nedeljno svi sudionici na utakmici. Znači, tu spadaju i službena lica, igrači, treneri, administracija, rade dva puta testove na koronu, rade se testovi 48 sati prije svakog nastupa. I sve je to dio jednog velikog spektakla koji postoji ovdje kako bi fudbal bio aktivan i kako bi se Katar i na taj način predstavio svijetu kao jedna moćna sila koja je spremna da organizuje i najveću fudbalsku smotru. Gospodine Jovoviću, sa vama su, koliko sam upratio, i asistenti iz Crne Gore, Jovanović i Banović. Da li ima prostora za angažman igrača u vašem klubu ili generalno što mislite o dolasku igrača iz ove regije u Katar? Bilo je i u prošlosti nekih igrača, u posljednje vrijeme Mario Mandžukić je igrao u Katarskoj ligi, došao kao veliko pojačanje, velika zvijezda. Malo moram da vas dopunim kada je u pitanju stručni štab. Drago mi je što ste pomenuli moje asistente Marka Jovanovića, kondicionog trenera, i Zorana Banovića, bivšeg golmana Zvijezde, koji je trener golmana. To je sigurno jedan dio ekipe, provjereni tim koji već 8 godina radi sa mnom. Tu je i Damir Markanović, moj asistent Riječanin, koji je dugo ovdje u Zalivu. Sa mnom je također radio i jedan Sarajlija sa kojim radim ovako još uvijek, iako nije ovdje angažovan. Upravo zbog pandemije koronavirusa nije angažovan, to je analitičar Ermin Avdić iz Sarajeva. Tako da, što se tiče stručnog štaba, zastupljeni su ljudi sa naših prostora, da tako kažem, naša škola. A kad su igrači u pitanju, opet nema generalizacije, dobar igrač je svuda dobrodošao. Mislim da je tako i kad je trener u pitanju, i dobar igrač i dobar trener uvijek otvaraju vrata svuda i čine da su ta vrata širom otvorena za ljude sa naših prostora. Jednostavno, to je negdje i moj moto, moja vodilja, da svojim radom, uspjesima otvorim vrata nekim novim ljudima koji će doći sa naših prostora i koji će
ovdje opet nastaviti da u pravom smislu reprezentuju fudbal sa naših prostora. Ovdje je radio i Amar Osim, ovdje je radio i Cico Krančar, mnogo ljudi. Da, i Meša Baždarević i tako dalje. Pokojni Ilija Petković, da, govorim konkretno za Katar, sad sigurno bih nekog izostavio, ali ovo je jedno veliko tržište, sigurno da svi igrači u ovom trenutku žele da dođu u Katar zbog velikog novca koji oni izdvajaju za fudbal. Meni bi bilo zadovoljstvo da u timu imam nekog igrača sa naših prostora, iz više razloga. Neko će reći da je to opterećenje za trenera, ali sigurno meni je to povlastica iz razloga što kroz bolju komunikaciju možete da sarađujete sa našim igračima, sa igračima koji imaju isto govorno područje, ali Katar kao zemlja insistira da stranci budu reprezentativci, da to budu igrači sa bogatim fudbalskim CV-ima i oni se time i rukovode prvenstveno. Ovdje nema puno prostora za mlade, talentovane igrače, a rekao bih mi sa Balkana upravo to možemo da ponudimo. Mi smo jedan pravi izlog fudbalskih talenata i ti mladi igrači koji se pojave na našem tržištu, oni su u stvari nešto najvrednije što mi imamo, ali nažalost politikom, i sad to je sigurno neka tema koja zahtijeva više prostora, ali oni odlaze i sa Balkana i prave karijere u inostranstvu. Svi znamo priču Edina Džeka, svi znamo priču Mirka Vučinića koji su kao mladi otišli iz naših zemalja, otišli sa Balkana i napravili svjetske karijere. Tako da Katar i uopšte Zaliv nema prostora za te mlade igrače. Ovdje se traže iskusni, provjereni, prekaljeni igrači, kao što je recimo Čavi upravo angažovao Santija Cazorlu recimo, ili kao što je Duhail angažovao u zimskom prelaznom roku Marija Mandžukića, koji se nije ovdje dugo zadržao i rekao bih nije se dobro snašao u ovom arapskom svijetu koji je po mnogo čemu specifičan. I upravo i zato kažem šta je ovdje potražnja i šta je ovdje ponuda. Kao i u svakom tržištu, jednostavno to postoji i kad je ovo arapsko tržište u pitanju. Pomenuli ste taj arapski svijet i o snalaženju i nesnalaženju, a ja bih bio slobodan da kažem da ste se vi jako dobro snašli u arapskom svijetu. Jedinstveni ste po tome što ste radili u Saudijskoj Arabiji, Jordanu, Kuvajtu, Egiptu, Iraku i Tunisu. Čini mi se da vam je Katar sedma zemlja, dakle, u kojoj radite u arapskom svijetu. Zbog čega ste se orijentisali na taj dio svijeta? Trener uglavnom ne bira posao, nego posao bira trenera. Možda sam ja u nekim trenucima, u nekim epizodama mogao da biram posao. Imao sam tu privilegiju i opet sam birao u arapskom svijetu. Jednostavno dobio sam prvu priliku da radim ovdje u arapskom svijetu. To je bila Saudijska Arabija. Napravio sam jedan dobar rezultat, odnosno najbolji rezultat u istoriji tog kluba, i na neki način kroz neke pobjede nad Itihadom, Hilalom, koji su velikani ovdje, polako krenuo da trasiram svoje ime u ovom dijelu svijeta. Nisam ni sanjao da to može doći do nekih dimenzija koje su trenutne. Kad sam dolazio na Bliski istok, kad sam prvi put ovdje došao, dobio sam jedan savjet koga se sjetim iskreno svakodnevno, a to je da tamo gdje počinje Bliski istok, tamo prestaje logika. Malo specifično, malo možda i komično, ali istinito i poučno, upravo zbog toga što arapski svijet je specifičan po mnogo čemu, mnogo toga što je kod nas sasvim očekivano, ovdje je neočekivano i obrnuto. Jednostavno, kasnije su se ređali dobri rezultati i rezultati su ti koji su mene održali i napravili ovaj kontinuitet na arapskom tržištu. Ja sam ovdje već osma godina, uz dvije kratke pauze kad sam se vratio u Crnu Goru, kad sam vodio
crnogorske klubove Berane i Sutjesku. Inače, cijelo vrijeme radim ovdje, vi ste nabrojali 7, ja nisam sad siguran, odavno ne brojim da li je u pitanju 7 ili 8 zemalja u kojim sam radio. Uglavnom, tu sam u arapskom svijetu, ovdje sam napravio ime, ovdje sam prepoznatljiv i za sad držim se tog arapskog svijeta, iako sigurno postoji neka želja u profesionalnom smislu da se kao trener oprobam i u Europi. To je nešto što jeste san svih nas koji se bavimo trenerskim poslom, ali eto, kažem, mene je put vodio u ove arapske zemlje i ja sam pronašao sebe tu, a i oni su pronašli mene kao neko ko apsolutno njima odgovara. Pomenuli ste da ste se pronašli tu, da vam je lijepo, ugodno. Osvajali ste titule, čini mi se, u 3 države u kojima ste radili. Gdje vam je onako fudbalski bilo najljepše? Ono, puni stadioni, dobra atmosfera. Gdje ste se onako najprijatnije osjećali kao trener? Često me to pitaju, pogotovo kad me pozovu ovako iz ovih različitih destinacija. Zamalek kao klub koji ima 30 miliona fanova, često sam pozivan od strane njihovih medija, pogotovo kad su ti veliki derbi u pitanju. Jordan, jedna zemlja, specifična, kraljevski klub, Fejsali, koji je promovisao mene, pogotovo u toj Arapskoj ligi šampiona, gdje sam sa jordanskim Fejsalijem došao do finala. Sve su to neka lijepa iskustva i, kažem, ja se trudim da uživam svuda. Ja sam uživao i dok sam vodio crnogorske klubove i trudim se da kroz jednu dobru energiju svuda napravim da cirkulacija u cijelom klubu bude pozitivna i da i ja uživam tu. Ali evo, bit ću iskren i moram izdvojiti jednu destinaciju. Nadam se da neće ovo prevesti ovi ostali arapski mediji, jer sigurno dobit ću veliki minus, ali ja sam najviše uživao u Bagdadu, 13 mjeseci vodeći šortu, vodeći do titule kroz jednu sjajnu godinu, 28 pobjeda. Stadion je stalno bio pun kako su se pobjede ređale. Jednostavno, šorta upravo sad igra ovdje Azijsku ligu šampiona koju sam ja u sezoni 2018-19. Izborio sa tim klubom, ali neke posebne emocije u jednom predivnom gradu koji je, nažalost, zbog političke situacije preživio jednu totalnu devijaciju kada je u pitanju i izgled i uopšte življenje u Bagdadu, ali u svakom dijelu tog grada se osjeća da je to bila prava metropola, a ja sam, kažem, živio jedan fudbalski san sa svojom ekipom tih 13 mjeseci i proveo fenomenalno vrijeme tamo. Ono što je negdje prva stavka i kad je fudbal uopšte u pitanju, jeste da je fudbal taj koji povezuje ljude, i ono zbog čega sam ja posebno ponosan i ono što me čini bogatim jeste to što ja imam prijatelje i u Kairu i u Bagdadu i u Amanu. Kad kažem prijatelje, ljude koji će biti dio mog života dok god budem živ za uvijek, odnosno, i to je upravo najveća vrijednost, a jednostavno kažem, Bagdad je po mnogo čemu ostao specifičan i poseban, i zato bi je to izdvojio Irak i tu godinu provedenu u Bagdadu. Hajmo se sad vratiti na ove naše prostore. Igrali ste u budućnosti, između ostalog, za vrijeme vaše fudbalske karijere. Pretpostavljam da ste pratili vaš bivši klub koji je napravio uspjeh, veliki uspjeh u Europa ligi eliminacijom Astane iz Kazahstana. Slijedi meč protiv Sarajeva, jedan regionalni derbi. Koliko imate vremena da pratite crnogorski fudbal i, evo, konkretno vaš bivši klub Budućnost? Iskreno, prvo pratim sve lige ovdje u regionu. 22 su zemlje gdje se govori arapski jezik i sve te 22 zemlje koliko mogu pratim. Radio sam sa velikim brojem reprezentativaca, pratim reprezentacije ovdje u Zalivu i to je neko tržište koje je moj fokus.
sinoć odmah nakon završetka utakmice u Astani dobio sam poziv od mog analitičara koji je veliki simpatizer Sarajeva i pitao me, ja nisam ni znao da budućnost ide na Sarajevo, on me odmah pitao kakva je ekipa budućnost. Ja sam tek kasnije vidio da budućnost ide na Sarajevo. Pratim naravno budućnost i uopšte klubove sve iz regiona i najviše pod uticajem Ermina, ovako simpatizer sam Sarajeva kada je fudbal u BiH, u fudbalu u Bosni i Hercegovini u pitanju. Sigurno da me raduje taj balkanski derbi, povratak klubova sa naših prostora koji su u prilici da idu u samu završnicu. I budućnosti Sarajevo, mislim da su kroz ovaj prethodni period pokazali da su timovi koji idu uzlaznom putanjom i koji imaju za cilj da naprave neki trag u Evropi. Mislim da su šanse 50-50 znajući i jednu i drugu ekipu. Eto, ja kao Podgoričanin i bivši igrač budućnosti sigurno da očekujem da budućnost napravi taj iskorak, jer mi smo imali taj hendikep slabog predstavljanja u Evropi i evo mislim da je ova generacija budućnosti sazrela da napravi iskorak i da predstavi jedan crnogorski klub i u samoj završnici. Gospodine Jovoviću, reprezentacija Crne Gore je izgleda pronašla izlaz iz krize. Nakon 23 mjeseca je zabilježila pobjedu u jednoj zvaničnoj utakmici. Zapravo uvezala je dvije pobjede u Ligi nacija. Pratite li reprezentaciju koju vodi još jedno poznato, rekao bih, regionalno ime Faruk Hadžibegić? Svakako pratim reprezentaciju, navijam, tu je dosta igrača koje sam trenirao, koje sam vodio, sa kojima sam u kontaktu. Mnogo je složena situacija koju je Faruk zatekao. Ono što je najvažnije, ima podršku cijele javnosti. Eto, i taj dug period bez pobjede, sigurno prošao je bez puno turbulencija, što je jedna jako velika podloga u pozitivnom smislu za svakog trenera, a Faruk jeste čovjek i fudbalsko ime koje može da iznese sve to što se od njega očekuje. Zemlja sa malom bazom, šta je problem generalno Crne Gore kao reprezentacije, to je problem da kada selektor nema sve naše najbolje igrače na okupu, on je definitivno u velikom problemu, jer ostale zemlje reprezentacije imaju mnogo veće baze. Neko će reći nema bazu ni Island, pa je igrao završnice. Evo, selektor Islanda je ovdje u Kataru, trener Arabija. I baš smo razgovarali o tome, tako da jednostavno sad ni to nije neko opravdanje, ali sigurno da Faruk, njegov staff imaju veliku podršku, imamo i velika očekivanja i vidjet ćemo, nadamo se da će ove dvije pobjede na startu biti vjetar u leđa i da će na krilima tih pobjeda nastaviti u istom ritmu. Bližimo se polako kraju emisije. Moram vas pitati, s obzirom da ste jedan od najpoznatijih, ako ne i najpoznatiji crnogorski trener u ovom trenutku, a reprezentacija je nekako velika čast i obaveza, da li su možda vas nekad kontaktirali iz Saveza? Da li ste imali ponudu da vodite reprezentaciju Crne Gore i razmišljate li nekad o tome? Nisam imao nikakav kontakt kad je u pitanju Savez Crne Gore, odnosno direktni pozivi, i mislim da sad to nije ni uputno, niti bih o tome htio da razgovaram. Crna Gora ima selektora kome ja želim svu sreću, želim da ostvari što više pobjeda i da se dugo zadrži na čelu naše reprezentacije. Ja sam imao kontakata sa savezima ovdje iz nekoliko zemalja i saveza i, eto, bit ću iskren, možda sam ovaj moj boravak ovdje u Kataru i znači neki produženi put za svjetsko prvenstvo, pa zašto da ne, uvijek mi postavljamo najveće ciljeve. Eto, ja bih sigurno
kao i svi treneri, volio da se nađem kao učesnik na najvećoj fudbalskoj smotri. Ako ne u Kataru, možda u narednom periodu. Brzo prođe taj ciklus 4 godine. Eto, malo da se i našalim, jeste, čast je normalno za svakog trenera da vodi reprezentaciju. Biću iskren potpuno, pa ću reći da ono što stvarno mislim i osjećam jeste da selektor mora da ima dobro sijedu kosu, mora da ima i tekako prekaljen zanat. Biće vremena za sve, potrebno je da trenerski posao je jedan zanat koji iziskuje mnogo odricanja, mnogo staža, i u ovom trenutku taj posao selektora jeste za ljude koji imaju još više iskustva nego što je to slučaj sa mnom. Ja ću još uvijek ovako da se držim u klubskom fudbalu. Gospodine Jovoviću, želim vam puno sreće i hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, ako ste nešto propustili, možete pogledati na našem portalu. Doviđenja.